Pravde ima. Okružni sud u Prijedoru odbio žalbu Halida Muslimovića i potvrdio prvostepenu presudu da je dužan da bivšoj ljubavnici Sonji Bakšić isplati dug u iznosu od 67.000 evra. Prvostepenom presudu koju je doneta 19. novembra 2020. godine sud je naložio da je pevač dužan da uplati navedenu svotu ženi iz Australije sa kojom je svojevremeno bio u vezi, a koja mu je slala velike svote novca, otprilike oko 100.000 evra. Halid je uložio žalbu na ovu odluku, a dve godine kasnije Okružni sud u Prijedoru ju je odbio. Kako piše u presudi koju je Telegraf imao uvida, koja je doneta 5. novembra ove godine, Muslimović je dužan da isplati 103.887 konvertabilnih maraka, odnosno nešto više od 67.000 evra Sonji Bašići.